delegacija pokrajinske vlade razgovarala je sa gospođom Catherine Wendt, koja je u Evropskoj komisiji zadužena za Srbiju. Ona je izrazila zadovoljstvo zbog činjenice da je Vojvodina privukla oko 90% fondova prekogranične saradnje koje su pripadali Srbije. Istovremeno izrazila je oduševljenje zbog činjenice da je naša regija za prošlu godinu dobila nagradu kao najbolja regija u Evropi za privlačenje stranih investicija. Gospođa Catherine Wendt i njeni saradnici istakli su da bi bilo važno i korisno da predstavnici pokrajine uzmu učešće u procesu pregovaranja poglavlja 23 i 24 u onom delu koji se odnosi na zaštitu manjinskih prava, jer je po njihovoj oceni nivo zaštite manjinskih prava u Vojvodini na nivou zaštite tih prava u najrazvijenijim evropskim zemljama i zbog toga su iskustva pokrajinske administracije veoma korisna, pogotovo u ovoj oblasti. Mi smo preneli da smo saglasni sa procesom privatizacije medija koji se sprovodi na lokalnim i samoupravama, odnosno na lokalnom nivou u Republici Srbiji, ali istovremeno smo istakli da taj proces mora biti transparentniji, da ne može biti proces koji će podrazumevati politički uticaj jedne stranke u Srbiji. Istovremeno smo istakli da taj proces ne može biti apsolutan i ne može se odnositi na one medije koje emituju programe na jezicima nacionalnih zajednica, zbog toga što ukoliko dođemo u situaciju da privatnici uzmu te medije, oni neće prepoznati ekonomski interes u emitovanju programa na manjinskim jezicima i prestaće da emituju takve programe. U tom smislu, da bi zaštitili programe na jezicima nacionalnih manjina, važno je da se ustavi taj proces samo, dakle, u onim medijima u kojima se emituju programe na tim jezicima.